Povodom obeležavanja 4. aprila Nacionalnog dana studenata u svečanom salonu pokrajinske vlade priređen je svečani prijem za studente univerziteta u Novom Sadu koji su, pored osvojenih brojnih medalja i odličija, pre svega pokazali svoju ljudskost, čovjekoljubost i humanost. Drago mi je zato što su to vrednosti patriotizma, vrednosti ljubavi prema svojoj voljenoj zemlji, državi i na taj način pokazujete koliko ste nesebični. Isto kao što su i kolege koji nesebično pomažu tragično nastradale građane u Turskoj ili kolege koji godinama već rade kao instruktori skijanja prenoseći ne samo svoje znanje, nego upravo i neke veštine koje su deo preživljavanja ili prve pomoći. Dakle, već nekoliko godina vi ste simbol davanja. Od srca vam hvala. Studenti Medicinskog fakulteta u Novom Sadu nedavno su u Turskoj nakon razornog zemljotresa bili deo spasilačkih ekipa. Danas smo nagrađeni za društveno-humanistički doprinos jer sam zajedno sa mojim timom proveli 7 dana u Turskoj pre mjesec i po dana gdje smo pružali prvu pomoć i radili poslove traganja i spasavanja ljudi koji su pogođeni razornim i katastrofalnim zemljotresom. Na svečanom prijemu u pokrajinskoj vladi bila je i Milana Čugalj, studentkinja 4. godine Prirodno-matematičkog fakulteta smer hotelijerstvo, koja je na mnogim evropskim i svjetskim takmičenjima osvajala najsjajnija odličija, a grad Novi Sad je, zahvaljujući njima, stavljen na mapu najprestižnijih kulinarskih nadmetanja. Svakako da smo stavili Novi Sad gdje smo stvarno koristili lokalne namirnice koje su i poreklom sa ovih krajeva iz Vojvodine, iz Novog Sada i gdje smo uspjeli nekako da obeležimo sve to i da pokažemo gastronomsku kulturu i tradiciju naše države predstavljanjem lokalnih namirnica. Predsjednik studentskog parlamenta Novosadskog univerziteta Ljubiša Bilić zahvalio se ovom prilikom resornom sekretaru profesoru doktoru Zoranu Miloševiću na nesebičnoj podršci i odličnoj saradnji. Nadam se da će se ta saradnja nastaviti u budućnosti. Pored posjeta što imamo studentima u Banja Luci, posjeta Kosovu, posjeta Bujanovcu, nadam se Kosovo i Metohija, tako je. Posjeta studentima u Bujanovcu, tako da se nadam da ćemo realizovati neke humanitarne aktivnosti što su u planu. Čestitajući još jednom praznik 4. april, Dan studenata, pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost profesor dr. Zoran Milošević je najboljim predstavnicima naše akademske zajednice poručio da su oni naša najveća vrednost i ponos našeg društva i države.